Radovi na uređenju vodoprivrede područja kanala Baja Bezdan su u toku, a aktivnosti na terenu i sa srpske i sa mađarske strane odvijaju se u okviru projektom predviđenih rokova. Kompleksno uređenje vodoprivrede područja kanala Baja Bezdan – Babeka je projekat koji se sprovodi u okviru Interreg IPA programa prekogranične saradnje Mađarska – Srbija i ima strateški značaj. Ukupni budžet projekta iznosi 8.699.537,91 €, od čega sufinansiranje Evropske unije iznosi 7.394.607,21 €. Partner na projektu sa mađarske strane je Direkcija za vodoprivredu Donjeg Podunavlja, dok su sa srpske strane partneri Javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine Novi Sad i Fond Evropski poslovi Autonomne pokrajine Vojvodine. Opšti cilj projekta je smanjenje opasnosti od poplava na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine i županije Bač-Kiškun, obnavljanjem hidrosistema kanala Baja Bezdan, unapređenje sistema prekograničnog upravljanja vodama, sprečavanje rizika od poplava i poboljšanje neophodnih uslova za druge poslovne aktivnosti. U Srbiji se tokom implementacije projekta vrši rekonstrukcija i rehabilitacija prevodnice Bezdan i prevodnice Ustave Šebešvok. U Mađarskoj projektne aktivnosti obuhvataju izgradnju platformi za uklanjanje nanosa na tri lokacije, kao i izmuljavanje deonica kanala Baja Bezdan u dužini od 5600 metara. U obe partnerske zemlje nabavlja se posebna oprema neophodna za održavanje kanala Baja Bezdan. Radovi se u obe države odvijaju po planu. Milan Mandić, zamenik direktora za tehnička pitanja Direkcije za vodoprivredu Donjeg Podunavlja, kaže da je zadovoljan tempom kojim teku radovi sa mađarske strane. Izvođač koji je u ugovornom odnosu sa našom direkcijom pripremio je izvođačke projekte za deonice kanala na kojima se primenjuje hidromehanička tehnologija izmuljivanja. Nadzorni inženjer je izdao dozvolu za započinjanje radova na izmuljivanju kanala Baja Bezdan na deonici kod Nađbaračke. Radovi na ovoj deonici su u suštini započeti. Ipak pred njima je još dosta posla, pa će se na terenu raditi punom parom i u narednom periodu, kaže Mandić. Izvođač kontinuirano vrši neophodne pripreme za radove na deonici kanala kod Batmonoštora, na kojem se primenjuje izmuljivanje sa obale. Nakon odobrenja izvođačkih projekata započeće izmuljivanje i u regiji Batmonoštora. Pored izmuljivanja, projekat obuhvata izgradnju tri platforme za uklanjanje nanosa u Batmonoštoru, Santovu i Nađbaračkoj. U toku je izrada izvođačkih projekata platformi za uklanjanje nanosa. Izvođač je po planu do 31. marta 2020. godine obaviti i završiti sve radove na terenu. Završetak projekta imaće višestruki značaj. Izmuljavanje dela kanala Baja Bezdan omogućiće povoljnije hidrobiološke uslove, bolju protočnost vode u kanalu, brži proces osvežavanja vode tokom faze vodosnabdevanja. Uklanjanje uskih grla na vodotoku i najproblematičnijih tačaka proliferacije imaće pozitivan uticaj na tok kanala, budući da redovno uklanjanje velikog broja nutritivnih i organskih supstanci poboljšava potencijal i kvalitet vode. Osim uklanjanja nanosa, izgradnja platformi omogućit će spuštanje i izvlačenje plovnih objekata u rekreacione svrhe, a time i održivo proširenje rekreacionih i sportskih aktivnosti vezanih za kanal.